U nastavku jutarnjeg programa slijedi rubrika Pregled štampe. Šta se to ovoga jutra nalazi na naslovnim stranama dnevnih novina, ali i portalima, slušamo i komentarišemo u nastavku. Ovoga jutra naš gost u terminu za pregled štampe, demograf Miroslav Dodarović. Prije svega, Miroslave, dobro vam jutro. Dobro jutro. Drago mi je da sam u vašoj redakciji, u emisiji. Drago mi je da sam u prilici da vam čestitam veliki procenat produkcije sopstvene i zaista ste postali, možemo reći, dominantna medijska kuća u regionu po sopstvenoj produkciji i to je veliki uspjeh ne samo vaše kuće i medije i vašeg menadžmenta, nego možemo reći i uspjeh koji se mora cijeniti na regionalnom nivou. Da, zahvaljujemo na čestitkama, Miroslave. Evo, ako se slažete, naslovna strana vijesti, od nje možemo krenuti ovoga jutra pa da vidimo šta nam oni to donose. Događaj u Šarniku, Andrijevici i Budvi opominju, alarm zvoni za izbornu reformu. Ja pretpostavljam da će ovo biti naslov interesantan za komentarisanje. Centar za istraživačko novinarstvo Crne Gore, neadekvatna zdravstvena zaštita u crnogorskim zatvorima. Sa naslovom Neke smrti mogle su se izbjeći. Više istraga tužilaštva okončano bez pokretanja postupaka, iako postoje indicije da je bilo fatalnih grešaka u sistemu. Zaštitnik istražuje 11 smrtnih slučajeva iz 2023. godine, konstatuje neprihvatljivo ponašanje Uprave za izvršenje krivičnih sankcija u slučaju samoubistva zatvorenika. Otpadne vode u skladu sa propisima Uprava za inspekcijske poslove utvrdila da su analizirani uzorci iz hotela S na Bjelasici usaglašeni sa pravilnikom. Francuzi grade brodove za crnogorsku mornaricu pod znakom pitanja, jedan isto od naslova u vijestima. I cipela vremena zgazila košut, ostali samo radnici. Nekadašnja cetinska fabrika zapošljavala i do 1600 ljudi. Neki od njih danas kažu da ih hvata tuga zbog ruiniranih prostorija i izgubljenih radnih mjesta. Možemo početi s izbornom reformom. Crna Gora u sferi izbornih prava i reforme koje su neophodne mora da preduzme zaista neke mjere vlada i skupština koje bi bile na neki način adekvatne situacije. Mi imamo u ovom trenutku tri opštine, to su Budva, Andrijevica i Šavnik. I možemo reći da su politička praksa i tradicija obogaćena, jer imali smo na prostoru Šavnika događaje, incidente, da je prosto bilo nemoguće izaći iz toga izbornog nedefinisanog stanja. Izbori su se odvijali, pa prekidali, pa više puta prekidali, tako da se došlo u situaciju da vlada uvede prinudne mjere i da tu situaciju pokuša da prekrati. U Budu imamo tu situaciju da je gradonačelnik u zatvoru i kao posljedica toga javljaju se određene političke ambicije u lokalnom ambijentu i lokalnom političkom prostoru, tako da se i tamo teži političkom prekomponovanju. I Andrijevica je isto tako primjer gdje se u stvari građani onemogućavaju parlament da funkcionišu. Sve to govori da smo se našli u jednoj situaciji da i predsjednik države i parlament i vlada često povlače poteze koji mogu biti problematični za one koji žele da spriječe promjene i nagovještavaju se mogućnosti pravne da se ide na nova suđenja ili da se pokuša ukinuti neka pojedina lokalna samouprava, odnosno uvesti privremena, što jasno govori da u sferi izbornog zakonodavstva Crna Gora mora da preduzme mjere i da donese zakone i propise koji bi spriječili ovu migraciju glasača koja je bila karakteristična za Šavnik, jer DPS je u prethodne tri decenije imao tu prikrivenu migraciju glasača da sa jedne pozicije Davi Podgorica ili Nikšić pa prebacuje glasače u opštine Šavnik ili neku drugu opštinu i tako je preko tih političkih u stvari migracija za potrebe lokalnih izbora držata je lokalne samuprave u jednoj sferi pod kontrolom DPS. Međutim, događaj posle 2020. godine pokazali su da se ne može kontrolisati političko tijelo tako, ne može se kontrolisati
na politički proces i prosto mora se izborno zakonodavstvo urediti i mora se izborno zakonodavstvo spriječiti mogućnosti tih nekontrolisanih političkih migracija da se pojedine lokalne samouprave pretvore faktički u blokatore političkih procesa. Tako da iskustvo ove tri opštine govori da zaista treba i urediti bolje oblast izbornog prava na lokalnom nivou kao i na nivou države. To je ono što se tiče izbornog prava. Ovdje imamo teme koje su povezane sa događajima u zatvorima. Prethodna vlada, vlada Duška Markovića, ne, možemo reći, bila opsjednuta jednom idejom da završi zatvor u Mojkovcu. To je dobijao često pomalo i humorističke prizvuke. Premijer je želio da u svom rodnom kraju otvori jedan tako modern evropski zatvor i on je na taj projekat uložio dosta svog autoriteta i vlada je uložila dosta novca. Projekat nije završen, a projekat je pokazao u stvari da su naši zatvori prepuni, da je nedovoljna zdravstvena zaštita, da se događaju, možemo reći, dosta misteriozne stvari, spominju se i prekomjerna upotreba sile, da li se zatvorenici svete upravi u zatvorima. Mi smo imali često nerazjašnjena kriminalna djela povezana sa čuvarima i njihovim i licima koja su osuđena. Ovdje isto tako se pokazuje da smo jedno kriminalizovano društvo koje često škole su poluprazne, dobrim dijelom na sjeveru, a zatvori su puni i prepuni. Specijalno tužilaštvo, vjerovatno ono u svom obimu posla ima preko možda 1500 ljudi koje goni kroz određene organizovane kriminalne grupe. Jedan broj lica se brani sa slobode, jedan je u zatvorima. Tako da su zaista, našli smo se u situaciji da su zatvori puni, prepuni, škole poluprazne i jedno kriminalizovano društvo koje je institucije koje treba da se vode borbu protiv kriminala. To su u ovom slučaju i specijalno tužilaštvo i redovni sudski organi i zatvorske straže imaju puno i prepuno posla da bi se nosili sa organizovanim kriminalom. Međutim, i u ovoj sferi treba ispoštovati evropske standarde, tako da Crna Gora zaista mora da se potrudi da se, što se tiče politike kažnjavanja i lica koja treba da izdržavaju kaznu, treba da se primijene međunarodne deklaracije, rezolucije, procedure i pravila koje su svojstvene Evropskoj uniji, tako da kriminalizacija našeg društva, ona je bila intenzivna prethodne tri decenije, ali ono što je jako interesantno, vi imate mafiju po specijalizaciji, po specifičnoj organizaciji, pa imamo duvansku, pa narko, imamo i mafiju u šumarstvu i mi ćemo da vidimo jedan podatak koji se pojavio u posljednjem broju monitora. Oni govore u jednom tekstu da otprilike štete koje je nam nanijela mafija u šumarstvu procenjuju se na 20 milijardi eura, znači te koncesije, koncesioni ugovori, pa kad se to pretvori u produkte koje smo mogli dobiti, proizvode šumarske industrije, mi vidimo da je u stvari gubitak Crne Gore u toj sferi 20 milijardi, a naš dug u ovom trenutku je 4 milijarde i možete da zamislite mafije u šumarstvu kako je štete nanio našem društvu i taj incident koji se dogodio u Beranama, on u stvari pokazuje da mi imamo desetine uigranih ekipa koje su sklone pljački, a isto tako sklone su i možda i da pruže oružani otpor. I to jasno govori ova brojka od 20 milijardi koliko je procijenjeno u ovim analitičkim tekstovima, da je to zaista jedan visok stepen kriminalizacije društva. I to govori istovremeno i da naš ekološki resurs
strahovito se razaraju i mi smo u jednoj situaciji zaista da konstatujemo da je kriminalizacija jedan univerzalni fenomen u Crnoj Gori i da se država mora da bori sa tim fenomenom i ta pozicija koja se i priča koja se događa oko izbora direktora policije jasno govori da svi politički subjekti i partneri pokušavaju da nametnu određena kadrovska i politička rešenja koja bi mogla da spriječe ili da zaustave taj proces kriminalizacije. Međutim, mi ćemo da vidimo da je taj izbor direktora policije u stvari jedna od tačaka i političko žarište koje može biti jako komplikovano i da se komplikuje u narednim danima i mjesecima. To mislite zbog tužbi, je li tako? Da, zbog tužbi i gospodin Brđan se pokazao zaista uporan i efikasan, tako da je on pred upravnim sudom vrlo uspješan i on je zaista pokazao zavidne rezultate. Ako je gospodin Milan Knežević pokazao se da je dobar stručnjak za oblast krivičnog prava i ovaj se pokazao kao dobar stručnjak za oblast upravnog prava. Šta mislite o ovom naslovu koji smo također imali u vijestima? Ne možemo preskočiti jer je prosto situacija sa bivšim radnicima fabrike Košuta zaista aktuelna u poslednje vrijeme. Dobar naslov, cipela vremena zgazila Košutu, ostali samo radnici. Fabrika koja je nekad zapošljavala 1600 ljudi. Pazite, Cetin je posle... Nije to samo sa Košutom. Cetin je posle 1946. godine, ono gubi taj monopol političkog centra. Ono više nije glavni grad Crne Gore, postaje Podgorica. Međutim, to partijsko rukovodstvo Crne Gore, ono je dosta ulagalo i dosta se dičilo ekonomskim uspjesima na prostoru Cetinja i mi smo zaista na Cetinju imali uspješne kompanije, Obod, imali smo uspješnu kompaniju Košutu, Kartonažu, Santex, znači imali smo nekoliko firmi koje su zaista bile uspješne na prostorima bivše Jugoslavije. Sve te firme su posle 90. godina, možemo konstatovati, uništene, devastirane i Crnu Goru je zahvatio jedan proces urušavanja njene industrijske strukture i najveću cijenu toga platilo je Cetinje zajedno sa Bijelim poljem Beranima i Nikšević je primjer te deindustrializacije i primjeri su kako su uništene industrijske strukture i vi ćete da vidite da je Košuta primjer kako je jedna uspješna firma koja je imala rezultate na prostorima bivše Jugoslavije, čak i na inostranstvu, da je doživjela da danas njeni radnici koji su izgradili dobrim dio Cetinje, da se danas bore da regulišu svoj status u društvu, u penzionisanju. Evo, odličan naslov u danu, plate i prava traže blokadama i protestima, upravo ono što vi kažete. Kod nas je borba sindikalna, često se iskazuje protestima, štrajkovima, međutim, kad štrajkovi nisu efikasni u okviru dvorišta, onda se pristupa blokiranju puteva i to nas posjeća na one događaje kad je ovo prethodno rukovodstvo DPS-a došlo na vlast 90. godina. Oni su često davali te instrukcije da se blokiraju putevi, da se blokiraju gradovi i infrastruktura, tako da danas mi imamo situaciju da radnici Košute zaista su žrtve tranzicije i treba biti solidarno, nije to samo u pitanju tih 3 miliona eura koliko košta u stvari da se sanira taj problem, da se poveže radni staž, nego je problem kako su naše industrijske strukture uništene i kako su radnici koji su stvorili naša materijalna bogatstva, radnička klasa, kako je to potpuno uništeno i devastirano. Tako da je uništen naš neki razvojni potencijal i uništen je i demografski potencijal, a uništen je i demokratski potencijal crnogorskog društva, jer mi imamo pomalo često situacije da se mimo prava i mimo zakonskih procedura blokiraju saobraćajnice i drugi građani postaju žrtve ovakvog sindikalnog organizovanja. Da.
dan kad u pravosuđu ratuju, kriminalci se raduju. To je nešto što bi moglo biti interesantno. Lideri bi da umjesto građana biraju i imenuju, ovo je odlično, građanski aktivista Dževdet Pepić za dan o izbornom zakonodavstvu. Komentarisali smo već, radnici više ugašenih preduzeća u posljednjih nekoliko mjeseci intenzivirali okupljanja. Ribarstvo u Crnoj Gori, uprkos brojnim strategijama razvoja, daleko od značajnog sektora. Doprinos BDP-u na nivou statističke greške. Stanovnici sela Ćafe tvrde da su u Komanima selektivno asfaltiralo. Asfalt stigao do livada i štala, ne i do svih kuća. Pazite, kad govorimo o sudstvu Crnoj Gori, jedna od bolnih tačaka prema našem putu, prema Evropskoj uniji i Briselu, je stvari taj pravosudni sistem. Nam otprilike nedostaje nešto oko 60-ak sudija, a to su bile prave drame, izbor predsjednika sudova, izbor članova Ustavnog vrhovnog suda, tako da političke stranke u parlamentu često povlače konfuzne i kontradiktorne poteze, međutim u posao ova vlada je uspjela da na putu približavanja Evropskoj uniji, očekujući IBAR, da preduzme određene mjere koje omogućavaju da se pravosudni sistem stabilizuje i da počne funkcionisati u sferi svojih ovlašćenja i odgovornosti. Mi ćemo da vidimo da je neophodno i kadrovsko kompletiranje. Mi vidimo isto tako kad pogledamo te zgrade gdje su te naše sudske institucije, mi vidimo da često ministri nagovještavaju izgradnju Palate pravde u Crnoj Gori, ali nekako se ne ide u realizaciju toga, to bude često uspješna priča, verbalna, međutim u praktičnoj sferi mi nemamo pomake koji bi došli u situaciju da imamo kvalitetne objekte u kome bi se mogla funkcionisati pravda, a često građani čekajući pravdu iskazuju određeno nezadovoljstvo i govore da je naš u stvari pravosudni sistem glavni izvor te korupcije, tako da i oni koji nisu zaposleni u upravnom ili sudu za oblast krivičnih dijela, kao što su gospodin Marković i Brđan, pokazuju zaista ekspertsko znanje. Tako da pravda će biti spora u Crnoj Gori i možda će biti nekad i efikasna, ali građani i Evropska unija, odnosno Brisel, nezadovoljni su stanjem u našem pravosudnom sistemu i oni ukazuju zaista da bi možda naši sudovi da rade u tri smjene ne bi uspjeli da završe poslove kojih ima zaista, zaista mnogo. Vidimo ovdje izjavu Bjekovića da je prijava preko 1100 zbog kršenja kršenja ljudskih prava. Vi to kad vidite na broj stanovnika, otprilike svaki 600 stanovnik proslijedio je neku prijavu i mi ćemo da vidimo da kod nas i zaštitnik za ljudska prava ima zaista dosta posla. Da, upravo tako. Evo, prokomentarisali smo naslovnu stranu dana da vidimo šta piše ovoga jutra na portalu Pobjede, između ostalog Milatović izbori u Andrijevici 2. juna, zatim para ima, projekata nema, jedino moguće ulaganje u nekretnine. Vatrena stihija zahvatila ogromnu površinu u Čavinju, to je nešto što pišu na naslovnoj, odnosno na portalu Pobjede. E sad, portal radio televizije Nikšić umjesto ključeva u ruke ostao bez para i kuće. Kamere u sudnicama, interes javnosti, to je u slučaju Vesne Medenice. Kovačević čestita Uskrs, naravno praznik provedite u zdravlju i sreći sa svojim najmilijima. Katolički vjernici, također to je čestitka koju smo mi jutro emitovali kroz naš jutarnji program. Crna Gora marljivo radi za zeleno svjetlo za IBAR, mjerila kompleksna. S obzirom da ste pomenuli negdje ranije IBAR, možemo samo pročitati opširnije. Crna Gora marljivo radi kako bi ispunila zadatke i dobila zeleno svjetlo za IBAR. Utisak je da 2024. godinu dijelimo na period prije i nakon dobijanja tih IBAR-a. Glavni pregovarač sa Evropskom unijom, Predrag Zenović, objašnjava šta dokument sve podrazumijeva.
Pazite, priča našeg ulaska u Evropskoj uniji, to je nešto preko 36 poglavlja i otprilike kad se vode pregovori, kad se realizuju sadržaj u poglavljama, mi ćemo da vidimo da je neophodno da dobijemo pozitivne povratne informacije od Brisela i taj proces pristupanja Evropskoj uniji, on je dosta složen, on za nas predstavlja i veliki izazov, jer naše institucije nisu dorasle toj priči i kod nas vlade obećavaju, možemo reći, zadnjih 20 godina brzi ulazak u Evropsku uniju, ali nešto nam se stalno izmiče u toj priči. I bar je u stvari jedna tačka koja treba ovoj vladi da pokaže da je na pravom putu, da se dobiju ti povratni pozitivni izvještaj. Međutim, i kada dođe pozitivna izvještaj, mi ćemo biti u situaciju da zaista nas čeka dosta posla da uđemo u Evropsku uniju i vi ćete da vidite da je često i oblast zaštite životne sredine i da je oblast zaštite ljudskih prava i to je dosta zahtjevna priča i prosto nama treba značajna količina novca, nama treba značajna količina tolerancije, pažnje naših eksperata da bi tu priču priveli kraju. Neke evropske države su dosta brzo potezno ušle u Evropsku uniju, a mi strpljivo ispunjavamo sve predviđene procedure i često naše vlade su u stvari težile, žudile za Ibarom, međutim ova vlada će biti možda ta vlada koja će dobiti pozitivne izvještaje što se tiče Brisela o naporima na unutrašnjem i na spoljnom planu da se uđe u Evropsku uniju. U ono što je jako također interesantno, da mi moramo i svoje spoljnopolitičke prioritete da vežemo sa evropskom politikom i često nas vezivanje sa tom evropskom politikom dovodi u jednu lošu ekonomsku i financijsku situaciju. Mi smo zbog uvođenja sankcija Rusiji doživjeli velike ekonomske gubitke, nismo dobili adekvatnu kompenzaciju i pomoć, tako da naše učešće u mirovnim misijama će se vjerovatno povećavati. Naš doprinos u borbi protiv kriminala mora da bude veći, jer otprilike sve ove afere, one su nastale kao rezultat rada međunarodnih policijskih struktura i one su nastale kao rezultat pritiska stranih ambasada. Oni su nezadovoljni suđenjem rada našeg pravosudnog sistema, jer one malte ne obezbeđuju preko određenih logističkih operacija, obezbeđuju sredstva za naše sudove i naši sudovi i tužilaštvo zaista moraju da pokažu efikasnost da bi se ovaj pozitivni postojeći trend vlade nastavio, jer u Evropskoj uniji imate vi one koji pozitivno pričaju o našem iskustvu, a kad dođe su trenutak glasanja, onda glasaju sasvim drugačije. Tako da moramo biti optimisti da će IPAR doći, ali moramo isto tako računati da će naše obaveze da porastu i zaista mora se pokazati djelotvornost naših sudova i zaista se ima kod nas jedna kultura nekažnjavanja, dosta krivičnih djela zastari, dosta se procesi dugo vode, razvlače. Kod nas ima jedna percepcija da novinari treba da vode najveću borbu protiv kriminala, tako i davaju neke specijalnu zaštitu i slično tome, a ljudi u stvari dobrim djelom stradaju, a oni koji treba da vode borbu protiv kriminala, policija, tužilaštvo i sudovi, oni nadaju se da će novinari da razriješe te složene kriminalne priče i da mediji mogu da daju neki veliki, veliki doprinos. Tako je ta ideja da se prati suđenje Vesne Medenice. Vesna Medenica je, možemo reći, od 1997. godine moćan tip u pravosuđu i tužilaštvu. Ona je
Aminova izbor mnogih sudija, Aminova izbor mnogih koji rade u tužilaštvu, tako da je ona bila ona praćena kamerama ili bez kamera, sa novinarima ili bez novinara, ona je i dalje moćna figura u sistemu pravosuđa, u sistemu tužilaštva, tako da ja ne vjerujem da mediji i novinari mogu dobiti ključnu bitku u borbi protiv kriminala. Da. Miroslave, to bi bilo negdje, čini mi se, bar po ovome što sam ja imala priliku do sada prelistam, nešto od naslova što je ovako najinteresantnije za ovo jutro. Vam hvala u svakom slučaju što ste izdvojili vrijeme za naše jutro. Hvala vam na pozivu i da nastavite sa dobrim radom. Zahvaljujem. Da.